Američki predsjednik Donald Trump objavio da će njegova administracija poslati dodatno oružje Ukrajini. Ukrajinci bi trebalo da budu u stanju da se brane, rekao je Trump, dodajući toliko ljudi umire u tom haosu. Ovaj potez dolazi samo nekoliko dana pošto je Pentagon obustavio neke isporuke Kijevu, navodno zbog zabrinutosti da su američke zalihe previše iscrpljene. Zvaničnici Bele kuće su izgleda distancirali Trumpa od odluke o obustavi isporuka oružja tokom ruskih udara na ukrajinske gradove prošle nedelje, tvrdeći da to nema nikakve veze sa predsjednikom i nazivajući taj potez rutinskim pregledom postojećeg oružja. Također, portparolka Bele kuće je podsjetila po stupanju na dužnost da ministar odbrane Pete Hegseth je naložio Pentagonu da sprovede ovu reviziju kako bi se osiguralo da je svaka isporuka u najboljem interesu Amerike. Dopisnik lista Kiev Post iz Vašingtona saznao je iz diplomatskih izvora da je Trump prošle nedelje pitao svoje visoke savjetnike o mogućim opcijama za ubrzanje isporuke sistema protivvazdušne odbrane u Ukrajini. Bela kuća nije komentarisala sadržaj telefonskog poziva.